Prosečna neto zarada bez poreza i doprinosa u Srbiji isplaćena u novembru ove godine iznosila je 47.575 dinara i za 1,5% je nominalno i realno bila veća nego prethodnog meseca, saopštio je Republički zavod za statistiku. Prosečna bruto zarada bila je 65.609 dinara, što je za 1,6% nominalno i realno više nego u oktobru. U odnosu na novembar 2016. godine prosečna neto i bruto zarada nominalno je veća za 4%, a realno za 1,2%.